Kao je ta napad za trenutak Giannakis, ali loptu je ipak oduzeo Riva. I prvi poeni za evropsku selekciju, tri poena Juan Antonija San Epifanija. Nije uspio uzvratiti, revanšizirati se za tri poena, ali uspjeva Riva. Paspalj preko ruku San Epifanija, poentira Paspalj. U svom stilu Galis i napad za evropsku selekciju Ostrowski. Riva, krasna kombinacija, italijansko-francuska kombinacija i poentira Riva. Timeout je za selekciju Balkana. Radja ponovo precizan. Kukoča tek povremeno, samo rekao bih, Toni Kukoč liči na onog Tonija kakvog smo. Galis, Radja, četiri poena Dina Radje, četiri su postigli Galis i Paspalj. Galis, Kukoč, Galis. Dva poena Galisa i još dodatno slobodno bacanje zbog lične greške koju je napravio Andrej Bodnarenko. A sada novi igrači u reprezentaciji Balkana su Fassoulas i Savic. A u selekciji Evrope ušao je sa brojem četvrtom Fassoulas, koji je sjajno skakao sinoć protiv selekcije Sovjetskog saveza. I izvrsna kombinacija Galis, Fassoulas. Reprezentativac Turske Husnu Çakırgil. Sjajno sada prolazi Villacampa. I novi pojeni za evropsku selekciju. Precizan i Brunamonti, sada Paspalj u kontranapadu. Paspalj i Zdovc. Rezultat izjednačen. 5 minuta 20. Christodoulou, Paspalj, odnosno Zdovc. I poentira Zdovc. Balkan, Evropa 33-31. Novi poeni za Jordi Villacampa i dva poena nagazio je Villacampa liniju. Izgubljena lopta, Kukoč u kontranapadu i ...36-35 vodstvo selekcije Evrope. Ispred Radje Martin je odbio loptu Villacampa i pored Kukoča Villacampa poentira. Jedno od dva. Dva puta je precizano, tri defanzivni, jedan ofanzivni skoka. U međuvremenu tri poena postigao je Richard Dacoury. Arevašina. ...41-38, 44, 6 poena prednosti za evropsku selekciju, a sada na sebi, još je ovaj put neprecizan. Galis, pored visokog Antonija Martina, Galis poentira. Nije uspio San Epifanio dobaciti loptu do Stanijela u kontranapadu. Galis i
Galis je sada sa 12 poena. Galis, Fassoulas, Zdovc za 3 poena. Pogađa Zdovc. Njegova, ali nije uspio ni San Epifanio. Krasna akcija, ponovo Galis, Kukoc i ovaj put Paspalj. Paspalj poentira. Evo, vidjeli ste Darenka. Sada vodstvo reprezentacije Evrope 64-58. Fassoulas još jednom. Tri poena postiže San Epifanio. Njegov Galis. Zdovc. Paspalj u kontranapadu. Zakucavanje Žarka Paspalja, njegovih 11 poena. A ovamo pod obručem selekcije Balkana ostao je Fassoulas koji se povrijedio nezgodno je. Paspalj. Sjajno prolazi Paspalj u borbu za loptu sa Ostrowskim. Paspalj viši, ali nije uhvatio loptu Zdovc i poentira Villacampa. Ukupno 13 poena Villacampe. Sjajno je Radja pronašao Paspalja koji postiže svoj 15. poen. Sjajno je sada presjekao loptu Radja u kontranapadu Savic i poentira Savic. Rezultat izjednačen. Nakon 10 minuta igre u drugom poluvremenu, ponovo izjednačenje 75-75. U drugom pokušaju precizan 81-78, 3 poena prednosti za selekciju Evrope. Sada je Giannakis ukrao loptu Herman i sada i dalje traje akcija selekcije Balkana. Galis. Galis dovodi selekciju Balkana u vodstvo. Galis. Galis preko ruku Valtera Magnifica. U svom stilu prošao je Kukoc, ali lopta nije htjela kroz obruč. U kontranapadu Martin. Poentira Martin, usto i dodatno slobodno bacanje. Lična greška dosuđena je Dinu Radji. Sad su, evo pogledajte tu akciju još jednom. Kukoc. Radja pa Galis. I novi poeni Galisa. Kukoc. Radja. I poentira Radja. Je Toni Kukoc u posljednje vrijeme izgubio samopouzdanje, a ispoljava i neke osobine koje nismo do sada navikli od njega. Dosta nervoze u njegovoj igri. No, vjerujemo, posmatrači bili Paspalj i Radja, a sada Villacampa. Martin. I u drugom pokušaju pogađa Martin. Galis. Giannakis za 3 poena i pogađa Giannakis. Stotinu prema devetinu Evrope, 102, 101. Ali ne pogađa Magnifico. Kukoc. 17 sekundi do kraja. Galis. Zdovc je na parketu. Sada ponovo Kukoc. Zdovc. I dva pojena postiže Zdovc. 103, 102 vodi Balkan. Sekundu prije kraja.